Međunarodne granice o kojima vi govorite, misli se ovdje da će posmatrači doći na granicu sa Jugoslavijom i sa Mađarskom, a vojne snage da će doći na liniju razgraničenja sa Hrvatskom. Ne, nas okrenuta prema osobi čije se ime nalazi na... U želji da ovo razrešimo na miran način, mi smo odustali od nekih svojih stavova koji su predviđali i koji želi većina građana Republike Srpske Krajine i Sremsko-Baranjske oblasti da ovo ostane u sastavu Jugoslavije. Predložili smo jedan prelazni period u trajanju od 5 godina u kom bi se stvorili normalni uslovi življenja, u kom bi splasnule ratne tenzije,